Jedna, pa mogu reći, vrlo jednostavna logaritamska nejednačina je pred nama u šestom zadatku. Zanima nas broj svih realnih rešenja. Prepisat ćemo najpre ovu nejednačinu, logaritam x za osnovu 1/3 manje ili jednako od logaritam 2 minus x za osnovu 3. Najpre ćemo naravno postaviti uslove. Kod logaritamskih funkcija uslovi se tiču numerusa, numerus mora biti strogo pozitivan. Dakle, da bi postojao prvi logaritam, da bi prvi logaritam imao smisla, x mora biti veći od nula, a da bi drugi logaritam imao smisla, 2 minus x mora biti veći od nula. Ovo nam zapravo daje da je x realan broj između 0 i 2. I nadam se da ovaj prvi korak u našem zadatku nikom ne bi trebalo da predstavlja problem. Čega ćemo se još koristiti rešavajući ovu nejednačinu? Pa možemo primetiti da su osnove recipročni brojevi, osnove logaritma. A to znači da će nam trebati ona osobina da je recimo logaritam x za osnovu y na ati stepen jednako 1 kroz a logaritam x za osnovu y. Naravno, podrazumevamo da su i levi i desni logaritam definisani, da ne bi sad pisao bez veze i uslove koji moraju biti ispunjeni za ovakvu jednu transformaciju. Šta to zapravo znači? Pa ovaj logaritam x za osnovu 1/3 možemo napisati i kao logaritam x za osnovu 3 na minus 1. I sada prosto ovaj eksponent minus 1, eksponent osnove, može izaći ispred logaritma, ali u imeniocu. Dakle, dobit ćemo da je logaritam x za osnovu 1/3 zapravo 1 kroz minus 1 logaritam x za osnovu 3 ili, naravno, samo minus logaritam x za osnovu 3. I sada možemo da se vratimo na rešavanje naše nejednačine. Ona će sada glasiti minus logaritam x za osnovu 3 manje ili jednako od logaritam 2 minus x za osnovu 3. Prebacit ćemo sve logaritme recimo na desnu stranu, levo će ostati 0, pa ću zameniti mesta levo i desnoj strani. Sve u svemu dobijamo logaritam 2 minus x za osnovu 3 plus logaritam x za osnovu 3 veće ili jednako od nule. Zbir dva logaritma jednakih osnova je zapravo logaritam te iste osnove, ali gde je numerus proizvod ova dva numerusa. Dakle, dobijamo da je logaritam 2 minus x, što množi x, stavit ću ovo sve u jednu veliku zagradu, za osnovu 3 veći ili jednak od nula. Vodimo računa da je numerus pozitivan, ali on svakako mora biti pozitivan jer su i x i 2 minus x pozitivni brojevi, dakle nemamo problem što se tiče definisanosti ovog logaritma sa leve strane znaka nejednakosti. I sad prosto levu i desnu stranu možemo stepenovati osnovom 3, ne bi li se oslobodili logaritma. S leve strane dobijamo 2 minus x što množi x, a sa desne strane već je jednako naravno 3 na nulti, a 3 na nulti je 1. Znak nejednakosti se ne menja, stepenovali smo osnovom koja je veća od 1. Dakle, 2x minus x na kvadrat veće je jednako od 1. Kada sve prebacimo na desnu stranu, x na kvadrat minus 2x plus 1 manje ili jednako od 0. X na kvadrat minus 2x plus 1, pa to je kvadrat binoma, x minus 1 pa na kvadrat manje jednako od 0. Međutim, kvadrat binoma mora biti broj koji je veći ili jednak od nule. Dakle, broj koji je veći ili jednak od nule treba da bude manji ili jednak od nule. Pa to je moguće ako i samo ako je sam taj kvadrat binoma jednak nuli. Dakle, x minus 1 mora biti jednako nula, što nam daje rešenje x jednako 1. Dakle, jedino rešenje ove nejednačine je x jednako 1, a nas zanima broj svih realnih rešenja, dakle ne koliko iznosi rešenje, nego koliko rešenja ima.
ima jedno rješenje naša nejednačina, što znači da je tačan odgovor, odgovor pod A. Hvala na pažnji i do sljedećeg zadatka. Pozdrav!